U prvoj utakmici doigravanja za plasman u Super B ligu rukometašice Pirota su u Vranju igrale nerešeno 26-26 sa istoimenom ekipom. Prema rečima Jelene Stojanović, koja je 17 golova bila najefikasniji u našem timu i proglašena igračicom utakmice, domaći tim ima obilatu pomoć sudije i to je jedini razlog što naš tim nije stigao do pobede. Revanš se igra u sredu, 2. juna od 18 sati u hali Kej. U pretposlednjem kolu prve ligi Istok grupa B za rukometaše, omladinski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Vranju poražen od Mladosti sa 31-27. Najefikasniji u našem timu bio Cvetković sa 7 golova, Simonović je postigao 5. U pretposlednjem kolu zone Istok, Tanas Korajić je na gostovanju u Leskovu savladao ekipu Poloma sa 4-0. Golove za naš tim postigli su Vasić, Ćirić, Krstić i Pešić. Senjak je svoj susret protiv Branika dobio službenim rezultatom 3-0, pošto gosti iz Štubika nisu doputovali na utakmicu. Piroćanac Luka Spasić osvojio zlatnu medalju u powerliftingu u juniorskoj konkurenciji do 74 kg na prvenstvu koje je održano u Zaječaru. On je u disciplini bench oborio državni juniorski rekord, pošto je podigao 137,5 kg. Zlatnom medaljom okitio se još jedan Piroćanac, Miša Ristić, i to u juniorskoj kategoriji do 93 kg. Mladi pirotski bokser Ognjen Antić osvojio titulu vicešampiona Srbije u olimpijskom boksu posle dve sjajne pobede. Antić je poražen u finalu, pri čemu je, kako ističe njegov trener Marijan Antić, oštećen od strane sudija koji su prednost dali bokseru iz Smedereva. Prvenstvo Srbije za mlađe kategorije održano je u Lazarevcu.